Za porjadnu robotu u 2016. roku kulturno-umetnickim društvom po konkursu vidvojene 2.067 tisuća dinari. Kontrakt potpisali na 300 tisuća dinari i KPD Đura Kiršid, 250 tisuća dinari KPD Ivan Kotlerevski Bikiz Dol, 120 tisuća dinari Kud Dragutin Dragan Koljesar Bačinci i 100 tisuća dinari Ruska matka. Jak potolkovane, zato ti sredstva budzeše mušic da kus pričekac po otrimanih lokalnih vyberankoch. Podobná situácia i so sredstvami od 800 tisuća dinari po konkursu, ktorý zakončený 19. marca za projekty nacionalnih menšinoch, či jazyk u uriadovým hasnovanju na području opštini. A ruska zajednica bi mala dostać kolo 350 tisuća dinari. Konkurovali dva područni kancelariji našoho nacionalnog sovitu, Zošidu i Bikiču.